Prisluškivanje je u modi. Ko će kome prije i više da podvali, izgledalo je da pojedini poslanici jedva čekaju verbalne duele i nove afere. Poslanik SNSD-a Dušica Savić novinarima je podijelila pismeni transkript traženog stenograma sa jučerašnje rasprave, a onda citirala Đorđića. Ako ja sada vama decidno kažem da je snimljen između vas i sudije, misli se na razgovor, i da je to nova afera u Republici Srpskoj, ali vi nemate sa tim nikakav problem. Završen citat. Ako je suditi po ovom papiru, bit će posla i za MUP Republike Srpske. Očigledno da se radi o ljudima kojima nije strano ni vršenje krivičnih djela. Poslanik stranke Napredna Srpska nastojanje SNSD-a nazvao je običnim spinovanjem i očajem. Ponovo je naglasio da sve što je juče rekao bilo je hipotetički i sarkastično. Da pokuša da napravi novu aferu, odnosno da bi skrenuli pažnju sa suštinske afere, suštinskog problema. Na kraju krajeva, da od toga ima ništa, zar vi ne mislite da bi bar ovi režimski mediji, kako ih volimo zvati, brujale bi danas i juče televizije oko toga, to bi već bilo čudo neviđeno. 16 marica policije i specijalnog tužilaštva već bilo u Gradiškoj pred mojom kućom. A u nastavku 4. redovne sjednice Narodna skupština razmotrila je izvještaj o radu Komisije za koncesije Srpske za prošlu godinu, u kojem se navodi da je za jednokratne koncesione naknade u budžet Srpske uplaćeno 22 miliona maraka, ali da je smanjena uplata za mineralne resurse. Kao jedan od razloga smanjenja naknada spomenuto je to što prošle godine nisu zaključeni veći ugovori o dodjeli koncesije za razliku od 2013. godine. Opozicija nije štedila na kritikama. Ukratko su rekli da je ovo nepotpun, netačan i kriminalan izvještaj i koncesiona politika. 940.000 maraka plaćaju koncesione naknade u oblasti poljoprivrednog zemljišta, a ti korisnici koncesija dobijaju od države cirka 40 miliona maraka podsticajnih sredstava. To nema veze jedno sa drugim, to mora imati vezu, mora biti približno jednaka cifra. I mi očekujemo da se cijela oblast potpuno uredi, a da sve zloupotrebe kad su u pitanju koncesije dodijeljene, njihova preprodaja, ja sam naveo jedan praktičan primjer preprodaje koncesije kroz politički uticaj, da se mora desiti da vlasti Republike Srpske s jedne strane sankcionišu takve vrste stvari koje se dešavale, s druge strane da se promijene zakoni. Imamo spregu kriminalnih krugova sa vladajućim strankama i samim vrhom Republike Srpske koji nemilosrdno koriste prirodne resurse. Šume, rude, poljoprivredno zemljište, vode i da ne plaćaju svoje obaveze. Postoje monopol. Tu ima veliki broj zloupotreba, manipulacija, ali isto tako da ima veliki broj i nelegalne eksploatacije. Izvještaj je pokazao da koncesije i dodjele koncesije, korištenje koncesije u Republici Srpskoj, brojni ljudi i preduzeća bliski vladajućoj koaliciji to zloupotrebljavaju i koriste isključivo za svoj neki lični interes. U vladajućoj partiji logično ne dijele mišljenje opozicije. Za njih ovaj izvještaj nema mane. Više od 70% koncesionih naknada se vraća budžetima lokalnih zajednica, a zavisno ponovo od vrste koncesija od 25% do 30% ostaje u budžet Republike Srpske. Od svih tačaka, najmanje buke i galame među poslanicima bilo je o izvještaju o realizaciji programa stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije za prošlu godinu.